Predsednik opštine Brus Milutin Jeličić danas je u Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu potpisao ugovor o dodeli sredstava namenjenih za realizaciju projekta osavremenjavanje tehnike i pružanje efikasnije usluge e-uprave matičnih službi i elektronske pisarnice. Danas u 11:30 imamo sastanak i Ministarstvo za lokalnu upravu i lokalnu samoupravu treba da potpišemo ugovor o vrednosti ugovora je 1,5 milijuna dinara. To su namenski sredstva za osavremenjavanje pisarnice jer to nam fali u našoj opštini, tako da sa tim parama i sa nekih dodatnih još toliko iz naših sredstava iz budžeta računamo da ćemo osavremeniti pisarnicu opštinske uprave i time ćemo omogućiti pristup građanima za njihove potrebe, lakši i brži rad za ostvarivanje njihovih prava. Pomenutim projektom predviđeno je da se sredstva upotrebe za finansiranje troškova uvođenja elektronske pisarnice, koja dugi niz godina radi u neadekvatnim uslovima bez računara. Zaposleni u pisarnici dnevno imaju od 50 do 80 stranaka, a osim toga vrše prijem pošte, pregled i raspoređivanje podnesaka, vođenje kartoteke, overe potpisa i prepisa, arhiviranje predmeta za vođenje računa, dostavljanje službenih glasila i brojne druge poslove iz njihove nadležnosti. Ovo je najfrekventnija služba u opštinskoj upravi, koja na godišnjem nivou ima na hiljade raznovrsnih predmeta. Pored dva računara za pisarnicu, sredstva su odobrena i za nabavku 5 računara za matičnu službu, koja također radi u skromnim uslovima. Pored potpisivanja ugovora u Ministarstvu za državnu upravu i lokalnu samoupravu, predsjednik Jeličić danas je u Beogradu sa predstavnicima resornog ministarstva razgovarao o rešavanju aktuelnog problema izgradnje mini hidroelektrane u Brusu. Pored susreta sa ministrom lokalne samouprave danas, ponovo ćemo obići Ministarstvo za infrastrukturu i urbanizam i vidjeti šta ćemo činiti dalje u vezi cevovodnih mini hidroelektrana, jer pritisci građana su ogromni, a dozvole su nam poništile Ministarstvo za urbanizam i građevinu, pa ćemo vidjeti šta ćemo dalje. Pre svega se odnosi na ovu u gradu, u centru grada, ceo da mini hidroelektrana, što nam ne odgovara ni našim planovima, ni Banjskom parku, ni građanima ovde, jer nam to direktno ugrožava razvoj, daljeg razvoja opštine Brus i Banjskog parka. Do 44 učenika 8. razreda sa područja Bruske opštine radilo je u petak i subotu 13. i 14. aprila probni završni test. U osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj sa područnim odeljenjima 8. razred završava 117 učenika. Na nivou cijele Srbije su rađeni testovi u petak i u subotu. Izlaznost naše dece je bila, možemo reći, osim jednog deteta na sva tri testa skoro 100%. Uopšte, još uvek smo u nekim ovako razmišljanjima i zajedničkom stavu koji bi trebalo i odgovoru prema ministarstvu da vratimo vezano za procenu težine samog testa, jednog i drugog i trećeg. Ono što deca iskazuju kao neko svoje uobičajeno problematično dešavanje vezano za testove, da je matematika i ove godine bila najteža, a najslabije snalaženje, videli ste ovde od Melanije, dece kada je kombinovani test u pitanju, jer se radi o oblastima koje su malo sveobuhvatnije, duže, znači raznovrsne počeve, znači to su 5 predmeta na kombinovanom testu, tako da možemo reći da je stav dece i uopšte nastavnika da ove godine probni završni test nije bio ni malo lak. Ono što po prvim ovim preliminarnim rezultatima, pošto su svi testovi pregledani, možemo reći da su ove godine najbolje uradili test
učenici o naše škole i srpskog jezika i u procentima to prelazi skoro da je 65% dece pozitivno odgovorilo, znači od svih onih pitanja koje su imali. Na drugom mestu je geografija, 53,5%, i na trećem mestu hemija, 51,67%. Najslabije je urađena matematika ove godine, mada je stav nastavnika da kad su pregledali da su oni zadovoljni kako su učenici uradili s obzirom na težinu zadataka koje su ponuđeni deci. Jeste, istina je tamo da mi imamo tamo te neke osnovne nivo i tako dalje, da je bilo tih 9 pitanja iz osnovnog nivoa, ali oni zaista nisu bili ni malo naivni da možemo reći da je to bilo lako. Tu iza toga je znači fizika uobičajeno, onako kako ide, i tako redom biologija, što biologija nikad nije bila ovako tako teška, 42% pozitivno urađena biologija. Tako da eto, nama je ovo bilo baš kako se zove probni, završni, da nastavnici koji predaju u tim odeljenjima vide na čemu su deca najslabija i da pojačaju svoje aktivnosti i svoj rad baš u tim oblastima. Znači, mi otprilike znamo teme koje su najslabije urađene, aktivi će razmotriti detaljno urađenost testa i šta dalje raditi da se pripremimo što bolje za stvarni završni ispit. Znamo da je novina ove godine da 40 poena učenici nose sa završnog testa, tako da im je zaista bitan taj broj bodova koje ponesu pored uspeha iz osnovne škole. U osnovnoj školi Branko Radičević 8. razred završava 21 učenik, u Vlajkovcima 4, dok su u Blaževu samo 2 mala maturanta. Učenici osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj iz godine u godinu nižu uspehe na svim nivoima takmičenja. Plasman ili neko od prva 3 mesta na republičkom takmičenju odavno nisu nikakvo iznenađenje. Melani, Ljubica i Đorđe vrše posljednje pripreme za republička takmičenja iz matematike, književne olimpijade, fizike, mislišu i kengura. Na republičko takmičenje iz matematike sam prošla osvojivši prvo mesto na okružnom takmičenju sa najvećim brojem poena u okrugu. Spremam se sa nastavnikom Nenadom Milanovićem. Naravno, kod kuće se spremam dosta i mogu reći da mi ovo predstavlja najveći izazov do sada, jer mi dosta pomažu ukoliko osvojim neko mesto za upis u željenu školu, odnosno matematičku gimnaziju u Beogradu. Što se tiče književne olimpijade, okružno takmičenje je bilo održano 15. aprila u Kruševcu. Osvojila sam 2. nagradu i prošla sam također na republičko takmičenje. Zaista je bilo teško. S obzirom da je i opštinsko bilo teško, moglo se očekivati da je ove godine baš bilo u odnosu na prošlu dosta teže. Naravno, ja ću se spremati sa nastavnicom Marijom Mitrović i očekujem također neko mesto i na republičkom takmičenju iz književne olimpijade. Na republičko takmičenje iz fizike sam također prošla, 10. marta je bilo održano okružno takmičenje. Osvojila sam 2. nagradu i eto, spremam se naravno kod kuće i također očekujem, opet da spomenem, s obzirom da imam nekakvo iskustvo od preprošle i prošle godine, sve se to nadovezuje, tako da nadam se da će ove godine sve dobro proći. Ti si jedna svestrana ličnost, najveće rezultate ostvaruješ iz prirodnih nauka, ali kao što vidimo i književna olimpijada ti je također. Koliko ti vremena provodiš dnevno u radu, čitanju, pripremama? Pa dosta, dosta zaista. To negdje na početku nije toliko, ali posle kako dolaze nova takmičenja i s obzirom da imam već 3 republička, dosta treba priprema zaista. Posebno iz matematike i fizike, zaista su jako zahtevne nauke. U petak i subotu radili ste probni test za završni test. Kako je protekao, kakvi su bili zadaci i pitanja? Imala sam 20 poena iz srpskog iz matematike, a na kombinovanom testu sam imala 18,5 poena. Meni je, mogu slobodno da kažem, najteže kombinovani test, obzirom da obuhvata 5 predmeta. Matematika mi nije bila teška, jer ipak učesnik sam republičkog takmičenja i ne bi trebalo da mi predstavlja
probni test problem. Takođe iz srpskog jezika idem na takmičenje. Sada treba 28. imam i gramatiku okružna, tako da nije bilo teško ni srpskog ni matematike, a kombinovani test, opet kažem, meni predstavlja možda zato što je najviše obuhvata predmeta, pa zbog toga i najteže. Šta kažu tvoji drugovi, kako su oni sve to uradili? Pa kažu da je matematika bila dosta teška. Eto, toliko kažu i kombinovani test, a srpski da su najbolje uradili. Na okružnom takmičenju iz matematike koje je bilo održano u Kruševcu osvojila sam drugo mesto i plasirala se na republičko takmičenje. Takođe, na osnovnom nivou takmičenja Miss Viša osvojila sam maksimalan broj poena, odnosno 100 poena i tako ostvarila sebi plasman za republičko takmičenje koje će biti održano 22. aprila u Beogradu. Pripremam se još za takmičenje iz republičko takmičenje iz fizike i okružno takmičenje iz biologije i srpskog. Dobra organizacija i sve može da se postigne i što je veći rang takmičenja, to veći trud moramo da ulažimo, ali sve možemo da se postignemo. Na okružnom takmičenju iz matematike osvojio sam 96 bodova. Zadaci nisu bili laki. Ostvario sam plasman na republičko takmičenje koje će se održati sad 21. u subotu. Takođe iz Misliše, na osnovnom nivou sam osvojio 100 bodova i svi koji na osnovnom nivou osvoje 100 bodova idu u Beograd na republičko, tako da sam i tu prošao. Misliše republičko održava se 22. aprila. Juče su pristigli rezultati iz Kengura. Imao sam 143,75 bodova od 150, prvu nagradu i tu svi koji imaju prvu, drugu i treću nagradu idu na republičko u Kragujevac, 3. juna se održava. Takođe iz fizike na okružnom sam osvojio 100 bodova, prvu nagradu i plasirao sam se 28. i 29. na republičko. Recimo na kraju da se republičko takmičenje iz matematike 21. aprila održava u Jagodini, Misliša 22. aprila u Beogradu, fizika 28. i 29. aprila u Paraćinu, a Kengur 3. juna u Kragujevcu. U prostorijama Crvenog krsta u toku je druga ovogodišnja akcija dobrovoljnog davanja krvi. Razgovaramo sa sekretarom Crvenog krsta. Tomiću, recite nam kakva je situacija, kakav je odziv i jeste li zadovoljni prvim pokazateljem? Pa evo, ovo je druga redovna akcija koju Crveni krst organizuje u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Kruševac. Za sada imamo oko 50 davaca, nadamo se da će još imamo još 3 sata davanja, bit će da bude preko 70 davanja. Za sada smo zadovoljni odzivom, zahvalili bi se svim naravno davacima koji su danas došli da daju krvi i naravno onima koji su danas bili sprečeni da daju, ali daće neki narednog puta. Pomenuo bih da smo u protekloj godini prikupili oko 311 jedinica krvi, što je stvarno zadovoljavajući broj s obzirom na broj stanovnika koji ima grad Brus. Zahvalio bih se naravno volonterima koji su uvek tu na svakoj akciji, bez kojih ne bi bilo protekla ova akcija ovako dobro. Zovem se Zdravić Milomir, dajem krv, 121. put dobrovoljno dajem krv. Počeo sam još od vojske da dajem krv. I nastavio sam i još dokle mogu ja ću davati. Koji su razlozi? Pa nikakvi, sam humanitarni. U današnjoj akciji sakupljeno je 70 jedinica krvi.